bacit će Sergej Štilić. Užva je u kaznenom prostoru, stigli su tu i visoki Sipović i Osmanković. Iz odbrane Štilić, centar šut, dosta dobar, ali izbačena lopta, da vidimo je li bilo tu prekršaja. Ništa nije svirao sudija Petrović i evo pogotka, vodi Železničar, efektan gol Osmankovića, koji je strelac za vodstvo od 1-0 u 15. minuti susreta. Protestuju sada igrači Slobode, tu traže neki prekršaj od sudije Petrovića, ostao je ležati jedan igrač Slobode, raduju se navijači Železničara, ali raduju se na drugoj strani i nogometaši Železničara koji su došli do vodstva nakon prvog kornera i prvog ubacivanja sa strane. Ostao je odmah ležati jedan igrač Slobode, da li je primio neki udarac u onom duelu, bit će zanimljivo vidjeti to na ponovljenoj snimci, je li to Albir Bekić, čini mi se da jeste, evo da vidimo sada šta se tu desilo. Jeste dobio udarac Albir Bekić i to upravo u duelu sa Osmankovićem koji se pridigao i onda petom pogodio mrežu golmana i pomalo zbunjeni igrači Slobode koji su možda očekivali ovdje reakciju sudije Petrovića, ali nije bilo i on je pokazao na centar. Raduju se navijači i igrači Železničara koji od 15. minute vode sa 1-0.